Novi šalter u prizemlju opštine Voždovac znači da će privrednici u buduće gubiti manje vremena baveći se administracijom i birokratijom. Na ovom mestu moći će da dobiju pomoć, savet i smernice, posebno u prvim godinama rada. Ovo je tek prvi korak, kažu u opštini Voždovac. Nadamo se da se neće zaustaviti na tom šalteru, da ćemo tu napraviti jednu ozbiljnu kancelariju koja će biti na usluzi našim privrednicima. Ja sa svojim saradnicima daću punu podršku ovoj inicijativi i kroz razne projekte koje smo sproveli na opštini Voždovac. To sam i sa gospodinom Miletićem razgovarao, da jednu privrednu industrijsku zonu oformimo u Buvojn Potoku. U Beogradu radi više od 50.000 preduzetnika i cilj je pomoći im posebno u prvim godinama poslovanja. Kroz razvoj malih preduzeća želimo napredak u privatnom sektoru. To nije naš samo obrazac, to je jednostavno rezultat iskustava u zemljama koje imaju razvijene ekonomije i od kojih jednostavno pokušavamo da prenesemo neka iskustva i da na svojim jednostavno primjerima pokažemo da je taj koncept uspešan. Ulaganje u razvoj malog biznisa se vraća državi kroz poreze i nova radna mesta. Cilj grada je da se do polovine 2016. u svakoj beogradskoj opštini otvori šalter za privrednike. U ovoj godini smo uspeli kroz rad svih nas zajedno da otvorimo 98 malih preduzeća. U prošloj godini je Fond za razvoj dao jedan start-up kredit. Ove godine našim edukacijama edukovali smo preko 4700 ljudi. Uspeli smo da taj broj dođe do 12. Znači, na ovih 98, to je još 12 preduzeća koji su dobili start-up kredit. Pomoćnik gradonačelnika Borko Milosavljević kaže da je cilj grada da se napravi podsticajan privredni ambijent. Zato smo pokrenuli veliki broj razvojnih projekata i to je ključ razvoja Beograda, ističe Milosavljević.